Nastavljeno je suđenje bivšem gradonačelniku Doboja Obrenu Petroviću i tadašnjem šefu odseka civilne zaštite ovog grada. Kao svedoci odbrane pozvani su član predsjedništva BiH Željka Cvijanović i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske Savo Minić. Imali smo poplave nesagledivih razmjera koje su zahvatile 48% stanovništva, kazala je Željka Cvijanović, koja je tada bila predsjednik vlade Republike Srpske. Ta vlada, odnosno štab za vanredne situacije, imenovao je tada generala Momira Zeca za povjerenika za Doboj, zbog, kako je saopšteno, uočenih slabosti u sređivanju situacije. Danas Cvijanovićeva mijenja stavove i tvrdi da su pratili prognozu i vodostaj, ali da katastrofa nije mogla da se predvidi. Dan prije niko nije znao da će doći do poplava tih razmjera. Ja sam imala komunikaciju sa republičkim i lokalnim vlastima, kao i sa hidrometeorološkim zavodom. 15. maja smo imali sjednicu vlade. Ja sam odlučila da u Doboj pošaljem ministra unutrašnjih poslova, a zatim i ministra zdravlja i ministra prosvjete, ali i svog savjetnika Momira Zeca, generala u penziji. Oni su direktno komunicirali sa nama. Doboj je uradio sve što je bilo moguće. Angažovali su sva materijalno-tehnička sredstva i ljudske resurse i donijeli odluku o vanrednoj situaciji. Poplave se nisu mogle predvidjeti. Kao svjedok odbrane pozvan je sadašnji ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Savo Minić, koji je tada bio načelnik Šamca, koji je također bio pogođen poplavama. Minić je kazao da je komunicirao sa načelnicima Doboja i Modriče, a da je Šamac poplavljen 16. maja. Čuo sam se sa načelnicima 14. maja, rekao sam Petroviću da ćemo se čuti ujutru. Kada sam ga nazvao, rekao mi je da ovo neće biti dobro i da vreće i nasipi neće biti dovoljni. Kasnije je komunikacija prekinuta i neko nam je navečer rekao da je Doboj poplavljen. Bilo nam je lakše da se spremimo jer smo znali da dolazi taj talas. Odbrana je kao svjedoka pozvala i Mihajla Stevanovića, koji je u vrijeme poplava bio pomoćnik ministra poljoprivrede u oblasti hidrologije. Stevanović je kazao da nisu imali automatske hidrološke stanice i da su vodostaj mjerili dok se moglo prići mjernoj letvi. U 13 časova 14. maja vodostaj Bosne iznosio je 3 metra i tada smo počeli sa češćim očitavanjem dok se moglo prići letvi. Bosna je uveče prešla nivo vanredne odbrane od poplava, što znači da su je nasipi i dalje držali u koritu. Nakon povlačenja vode našli smo tragove na letvi, nivo je iznosio 720 cm. Nismo raspolagali prognostičkim modelima za rano upozoravanje od poplava, a rijeka Bosna nije imala ni jedne akumulacione stanice. Svjedoci su bili saglasni u tvrdnji da se poplava nije mogla predvidjeti, jer je plavni talas iz pravca Federacije BiH došao velikom brzinom. Tužilac u svojim pitanjima nije potencirao odgovornost za neblagovremenu evakuaciju stanovništva i odgovornost za smrt 11 osoba. Naredno ročište zakazano je za 11. jun.